Svake godine dodatna sredstva za finansiranje mera aktivne politike zapošljavanja obezbeđuju se od lokalnih samouprava i to kroz zajedničko finansiranje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje ili kroz samostalno finansiranje uz tehničku podršku službe. Prema rečima Jelene Šinik, direktorke filijale u Pančevu, u gradu Pančevu konkursi su završeni, čeka se donošenje odluka i potpisivanje ugovora sa poslodavcima i angažovanim licima. Što se tiče Južnog Banata, u opštini Kovačica su potpisani ugovori i angažovana su lica po javnom pozivu za meru javni rad. Javni konkurs za organizovanje i sprovođenje javnih radova u Alibunaru je objavljen na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje na sajtu opštine Alibunar i posljednji rok za prijem prijava za učešće na konkursu je 2. avgust. Kada je u pitanju opština Kovin, također imamo raspisan javni poziv za sprovođenje javnih radova i on je objavljen na sajtu Nacionalne službe i opštine Kovin. Zahtev za učešće mogu podneti poslodavci do 26. jula. Prema rečima Jelene Šini, poslodavac da bi sproveo ovu meru mora da zaposli lice iz teže zapošljivih kategorija. A to su kategorije radno sposobnih korisnika novčane socijalne pomoći, Roma i Romkinja, lica bez završene srednje škole, lica koja posao traže duže od 12 meseci, osobe sa invaliditetom, lica starija od 50 godina, kao i žene, posebno žene iz manje razvijenih i devastiranih područja, mladi do 30 godina, ali bez radnog iskustva, supružnici iz porodice u kojoj su oba supružnika nezaposlena, kao i samohrani roditelji i druge kategorije teže zapošljivih. Znači, iz samog ovoga se zaključuje da javni radovi u stvari podrazumevaju angažovanje lica iz težih kategorija zapošljivih. Sve informacije o javnim pozivima za sprovođenje javnih radova mogu se pronaći na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje ili na sajtovima opština Alibunar i Kovin. Zainteresovani poslodavci i nezaposlena lica dodatne informacije mogu dobiti i u ispostavama u ovim opštinama.